Evo, hvala vam da obavestimo hrvatsku javnost o jednoj dosad nezabilježenoj situaciji u saborskom radu saborskih zastupnika u sabornici. Naime, predsjednik Sabora, gospodin Jandroković, je na jedan najgrublji, najvulgarniji način, protuustavno i protuzakonito, saborske zastupnike koje očito ima osobne animozitete prema njima ili političke sukobe, primjeri se sa mnom, on je mene danas po prvi puta, to nije do sad bilo viđeno, isključio i kaznio sa 2 dana nemogućnosti i dolaska i rasprave u Saboru, ali ne za vrijeme trajanja saborske rasprave, protivno poslovniku, članak 238, nego je prvo proglasio stanku, izašao van, napustio sjednicu, isključio mikrofon, krenuo tih 10-15 metara prema svom uredu, a kad smo glasno nešto komentirali, moj kolega, poluglasno, moj kolega Beljak, vratio se, nešto njemu se pričinilo valjda, on se vratio, zamislite tu drskost, nazad za govornicu i u pauzi rasprave u sabornici, u stanci, meni zbog slobodnog govora, meni saborskog zastupnika, sankcionirao sa 4. ili 3. opomenom i 2 dana me izbacio iz rasprave, a danas mi je bila izuzetno važna rasprava o zakonu o prekršajima protiv javnog reda i mira. Molim vas, proglasite to hrvatskoj javnosti kao najveći do sad skandal i udar na demokraciju u Republici Hrvatskoj. Naravno, ja bez otpora neću izaći iz te sabornice, ali on je sad prenio sudskim stražarima, odnosno saborskim stražarima, da neće pokrenuti sjednicu i nastaviti sjednicu tako dugo dok smo mi unutra, dok sam ja unutra, pa sam onda rekao da ću izaći van da napišem prigovor odboru, odmah hitno, odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav, da se hitno poništi ta nezakonita, protupravna, arbitrarna, tiranska odluka predsjednika Sabora. Ne može se on tako prema saborskim zastupnicima ponašati. Na svoju ruku, mimo procedure, kažnjavati nekog i isključivati mu mikrofon i govor sprečavati. A sad molim da čujete priču od mojih kolega koji su također nastradali od ove tiranije predsjednika Sabora, Jandrokovića.